Bog, dobrodošli u Gligora blog. Danas govorim nešto o zaštiti... A gde je pečat? Tu je. Tu. Vidiš ga? Tu je. Tu je pečat. Ako volite jesti kvalitetnu hranu, sigurno ste čuli za pojam zaštićene oznake. Zaštita izvornosti, zaštita geografskog porijekla itd. Sigurno ste se pitali ko nam garantira da je dalmatinski pršut zbilja dalmatinski pršut ili da je paški sir zbilja paški sir. Odgovor ko nam garantira Europska unija. Postoje 3 službene oznake kvalitete, pod koji su najzastupljeni ove dvije. Oznaka izvornosti i oznaka geografskog porijekla. Ajmo vidjeti kako to izgleda u praksi. Dalmatinski pršut nosi oznaku geografskog porijekla, ovu plavu. Znači, što to znači? To znači da je ključna faza, odnosno proizvodnja i zrenje pršuta, da se odvijalo u geografskom području Dalmaciji. Dok, na primjer, sirovina može biti iz nekog drugog geografskog područja. Paški sir nosi oznaku izvornosti, što znači da se kompletan proces, znači sve faze proizvodnje odvijaju na otoku Pagu. Od hranidbe ovaca preko proizvodnje sira do zrenja sira i pakiranja sira. Znači, sve faze moraju biti odrađene na određenom geografskom području, u ovom slučaju na otoku Pagu. Međutim, to nije dovoljno. Proizvodnja se mora odvijati prema zadanoj specifikaciji. Specifikaciju je donijela Udruga proizvođača paških sireva, a ona se naslanja na tradicionalnu metodu proizvodnje. Znači, nositelj oznake izvornosti za paški sir je Udruga proizvođača paškog sira, a to da li se oznaka izvornosti provodi, nju provjerava neovisna certifikacijska kuća. U Hrvatskoj trenutno imamo oko 30-ak proizvoda sa zaštićenim oznakama izvornosti ili zaštićenim oznakama geografskog porijekla, a od toga čak 3 imamo na Pagu, od čega je uz paški sir imamo zaštićenu oznakom izvornosti pašku sol i pašku janjetinu. Ako želite jesti domaću i autohtonu hranu, potražite proizvode s ovim oznakama izvornosti i geografskog porijekla, a većinu njih možete naći u našim Cheese & Deli trgovinama. Ćao!